U narednim mjesecima kroz pregovore mogla bi da bude formirana vlast na nivou Bosne i Hercegovine, ali se o konačnom dogovoru o tome sigurno neće pojedinačno pitati predsjednik Demokratskog fronta Željko Komšić, rekla je potpredsjednica Saveza nezavisnih socijaldemokrata Željka Cvijanović, reagujući na Komšićevu izjavu da je spreman da podrži SDP Bosne i Hercegovine u formiranju savjeta ministara bez SNSD-a. Cvijanovićeva napominje da je formiranje vlasti na nivou BiH proces koji je tek počeo. Možemo imati svakakve lične želje i ne znam kakve afinitete, ali ono što na kraju bude slagalica sigurno se neće pojedinačno pitati ni Željka Komšića i mnoge druge pojedinačno koji misle da o tome mogu odlučivati. Mi smo pregovore počeli sa HDZ-om, imamo preko HDZ-a također, a i sami kontakte i sa drugim političkim subjektima i ja očekujem da u narednih mjeseci moglo bi se doći do toga da imamo formirane institucije.